Privredno društvo Elena Grupa nedavno je na berzi kupila 33,3% akcija Vectra Boke. Kakvi su planovi najvećeg manjinskog akcionara? Može li Vectra Boka izbjeći stečaj o kojem skoro tri godine odlučuje Privredni sud? Kakav je stav lokalne samouprave o eventualnoj prodaji dijela imovine ove kompanije i šta je sa potraživanjima sadašnjih i bivših radnika, ali i sa potraživanjima porodice Acović? O ovoj temi u emisiji U četiri oka govore direktor kompanije Elena Grupa Danilo Matijašević, ispred opštine Herceg Novi advokat Zoran Lazarević i advokat Vukašin Šimrak. Srijeda, 20 sati.